سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Neka je, kaže, slavljan i uzvišen onaj koji je, kaže, u jednom dijelu noći svoga roba. Paste, ovdje Allah naziva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nije ga zvao imenom, niti ga nazvao poslanikom, nego ga naziva svojim robom. Abd. Nema uzdizanja u islamu. Nema ako si na funkciji da tareš onoga koji nije, ako si obrazovan da tareš onoga koji nije, ako si bogat da tareš onoga koji nije. Abd. Allah ga naziva abdom, robom. U jednom dijelu noći ga prebacuje iz Mesdžidul Harama u Mesdžidul Aqsa, spominje ga u svojoj knjizi Plemeniti. Međutim, vi braća ne znate, ili većina vas ne zna, da se vodi od strane židovske, znači intelektualne moći, ako mogu kako da kažem, i poslušnih arapskih medija, radi se šta? Konstantno desetinama godina se umanjuje vrijednost Mesdžidul Aqsa, da se ne zna za njega. Ne znaš da postoji. Umra. Idemo na umru. Umra. Idemo na umru. Medina. Ah, šta ću bez Medine? Ah, ne mogu bez Medine. Mesdžidul Aqsa. Nema ga. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buhari u svome sahihu: La yushaddu rihalu illa ila thalathati al-masajidi. Kaže, neće se putovati nigdje zbog ibadeta, osim, kaže, zbog 3 mesdžida. Mesdžidul Haram, Mesdžidu Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem, wal Mesdžidul Aqsa. Samo možeš da putuješ zbog ibadeta i posjećivanja džamija. Mesdžidul Haram, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Mesdžidul Aqsa. Putuje li ko Mesdžidul Aqsa? Naravno, sad će se pravda pa okupirati. Da li iko radi na tome da se to oslobodi?